da će dama. Danas svaki seljak iz Tiga može da uzme budak i da rovari po Viminaciju. Znaš šta će tamo da skopa? Znaš šta? Šlipak! Neće tamo niko su bogati. Neki su se i bogatili. Recimo Steva. Možeš se zadavljuješ koliko god hoćeš. Znaš šta sam danas čula? Zbog tog Vimenacijuma počeli da ga zovu Steva Julius Vime. Ne zovu ga zbog Viminacijuma Steva Vime. Jeli? Nego zato što njegova Jula ima ovolike sise. A za razliku od mene, to hoćeš da kažeš. Pa sad kad ste u pitanju, mene bi mogli da zovu Milan Dživđan. Svini, molim te, a što Dživđan? Pa znaš kako kaže narod? Naprčila mu žena sisiće ko Dživđan kolenci. Budalo, jedna. Pa šalio sam se. Ma ne pričaj s tobom po kraju. Šalio sam se. Você prefere que chame de Cissa, não é? Steva, Mais acostumada, mas se a senhora preferir, pode me chamar de Cissa. Vamos fazer uma combinação? Eu chamo você de Cissa e você me trata de César tamo gde ja mislim. Senhora. I mi ćeš Meu pai mogati. entrou numa dessas bancas de livros e... Conta pra ele, Cecília. Meu pai. Você prefere que te chamem de Cissa? Ima još nešto za jelo. Tô mais acostumada, mas se a senhora preferir, pode me chamar de Ceci. Vamos fazer uma combinação? Ona je od juče. Eu chamo você de Cissa e você me trata de você, tá? Corta essa história, senhora. Nek ti ga